Evropska nedelja preduzetništva je promotivna kampanja koju je 2009. godine pokrenula Evropska komisija u 37 zemalja, među kojima je i Republika Srbija. U našoj državi Evropsku nedelju preduzetništva promovišu regionalne razvojne agencije. Cilj ove promotivne kampanje jeste da se preduzetnici upoznaju sa svim organizacijama koje pružaju podršku u sektoru malih i srednjih preduzeća na lokalnom, regionalnom, nacionalnom, ali i evropskom nivou, da se promoviše preduzetništvo i preduzetnički duh i da se pozove što veći broj ljudi naklonjenih preduzetništvu da započnu sopstveni biznis. Ove godine se po prvi put Evropska nedelja preduzetništva obeležava i u Pirotu. U saradnji sa Ugovornom okruženom privrednom komorom Pirot smo organizovali promotivni događaj na temu nacionalni, regionalni i lokalni podsticaj. Veoma je bitno govoriti o ovoj temi iz razloga što je opstanak, ali i rast i razvoj sektora malih i srednjih preduzeća i preduzetnika uslovljen pre svega povoljnim izvorima finansiranja. Zbog toga smo danas okupili sve aktere lokalne i regionalne poslovne infrastrukture u Pirotu da predstave svoje aktivnosti i programe koje realizuju tokom godine kako bi se preduzetnici i privrednici upoznali sa njima. Jeste kraj godine, ali kako bi mogli da planiraju aktivnosti i izvore finansiranja za te aktivnosti i investicije za narednu 2023. godinu. Ministarstvo privrede u 2022. godini izdvojilo blizu 4 milijarde bespovratnih sredstava namenjenih za investicije u opremu, proizvodne poslovne prostore, za novo zapošljavanje, za samozapošljavanje. Još veći iznos je dat u vidu kreditnih sredstava pod povoljnim uslovima. Takođe, izdvajanja radi i grad Pirot. Tu su i programi Nacionalne službe za zapošljavanje. Dakle, svi oni koji planiraju investicije ili novo zapošljavanje treba da koriste ove programe sa nacionalnog, regionalnog ili lokalnog nivoa. Iskustva pokazuju da interesovanje postoji. Ali kako je ovo krizno vreme započeto još 20. godine vezano za pandemiju COVID-19, interesovanje je, da kažem, neznatno manje, ali ima i dobrih primjera koji ohrabruju, a to je da mladi preduzetnici konkurišu i dobijaju po programu za početnike, odnosno za mlade preduzetnike i maksimalni iznose od 6 miliona dinara koliko iznosi po ovom programu, tako da treba pozvati preduzetnike da koriste ove programe, jer zaista su povoljan izvor finansiranja za njihove aktivnosti.